nema nikakvog zaduženja, nema nikakvog kredita, nula. No. Tako da ostavljamo. Općenom dobro financijskoj situaciji, ostalom jutro smo imali 2 milijuna kuna na računu. Jasno da sad dolazi čuliste da radimo ove projekte, one projekte. Danas je došao račun za ovu cestu koju smo rekli u Pavolovcu i koga nismo platili, platit ćemo vas sutra ujutro. Jer je nama u interesu jer tu potražujemo Ministarstva regionalnog razvoja nekako 150 tisuća, što prije to ode, to ćemo prije dobiti za povrat novca. Evo, završit ću s ovim, reći ću da želim gospodinu županu da i dalje bude naš župan, u tome ćemo ga podržati, a zahvaljujemo isto na podršci.